Posle ne baš uspešne prošlosezonske epizode u srpsko-ligaškom društvu, futboleri Bana ovog vikenda započinju novu sezonu ovoga puta u Šumadijsko-Raškoj zoni. Na otvorenju iste Beli će ugostiti ekipu Korićani iz Kragujevca, tim koji već treću sezonu nastupa u zonskom stepenu takmičenja. Kada je početak prvenstva u pitanju, vrlo teško je davati neke prognoze, ali blagu ulogu favorita u ovom susretu možemo dati našem timu, pre svega zbog domaćeg terena. Bane će u novu sezonu ući sa podmlađenim sastavom, priliku će dobiti i mladići iz sopstvenog pogona, pa je teško i odrediti domete Raščana kada je u pitanju ovo prvenstvo. Utakmica između fudbalera Bana i Korićana biće odigrana u nedelju na gradskom stadionu i počinje u 17 časova. Ovog vikenda počeće i prvenstvo u Ligi Raškog okruga i Međuopštinskoj ligi Fudbalskog saveza Raškog okruga. Fudbaleri Rudara u prva dva kola nove sezone svoje mečeve će odigrati kao gosti, a prvo od dva vezana gostovanja imaće u Pečenogu, gde će se sastati sa domaćim Proleterom, timom koji je prethodne takmičarske sezone bio član zonskog stepena takmičenja. Susret je na programu u nedelju i to u matineu. Početak je zakazan za 11 časova. U nedelju će na teren i fudbaleri Granita, koji će posle nekoliko godina ponovo prvenstvene bitke vojevati u Međuopštinskoj ligi. U prvom kolu u Jošaničkoj banji u nedelju Granit će dočekati ekipu Lazac. Meč počinje u 17 časova i 30 minuta, a naredna sezona doneće odgovor na pitanje da li naš tim može ekspresno da se vrati u okružnu ligu.